Kulturna dešavanja u novembru već su počela. Već sutra od 20 časova u Staroj Pazovi održava se koncert Kuda Branko Radičević zajedno sa Kudom Golija iz Novog Pazara, a u Starim Banovcima igra se predstava Pokondirana tikva amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira. A sljedeća nedelja biće u znaku likovne umetnosti. Dragana Malešević i Ivana Medić imaće svoju prvu zajedničku izložbu u galeriji Stara Pazova 5. novembra u 19 časova, 9. novembra će biti u Starim Banovcima, znači u dva termina, u 18 i 20 časova. 9. novembra u holu pozorišne sale izložba portreta našeg sugrađanina Maneta Trbovića. 17. novembra od 19 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi održat će se tradicionalni festival Raspevani Srem. Učešće uzimaju, da kažem, čak 10 mesta sa teritorije Srema gdje se peva slovačka pesma. Pretposlednjeg vikenda novembra očekuje nas sljedeći program. 24. novembra folklorni ansambl Dukat imaće svoj godišnji koncert. Ovaj koncert će početi u 20 časova. 25. veče ozbiljne muzike, znači u holu pozorišne sale. Počinjemo ciklus kamerne muzike, sada će biti veče muzike za klavirom, gdje će svirati Anastazija Stanković i Tanja Jablanović. Posljednja nedelja posvećena je deci. 27. novembra u galeriji u Novoj Pazovi biće održana promocija pesama za decu slušajući suncokrete Milene Severović, a 29. novembra u Staru Pazovu dolazi Kruševačko pozorište sa dečijom predstavom Zvonar Bogorodičine crkve.